Pozdrav svima, radimo zadatak za šesti razred osnovne škole, oblast trougao. U jednakokrakom trouglu ABC visina BD na krak AC određuje sa osnovicom AB ugao od 11 stepeni 45 minuta. Koliki su uglovi tog trougla? S obzirom da je u pitanju geometrije, uvek crtamo skicu. Dakle, jednakokraki trougao ABC. Obeležavamo temena velikim latiničnim slovima. Dakle, imamo visina BD na krak AC. Dakle, crtamo visinu, znamo da visina ide pod uglom od 90 stepeni, što ćemo ovde i obeležiti. Dakle, ovde stavljamo tačku D. Dakle, ugao koji određuje sa osnovicom AB, to će biti ovaj ugao ovde. Dakle, ovde imamo 11 stepeni, 45 minuta. Koliki su uglovi tog trougla? Ovaj ugao ovde će biti alfa i mi ćemo prvo posmatrati ovaj ovde trougao. Zašto? Zato što u tom trouglu imamo dva poznata ugla. Dakle, posmatramo ovaj trougao ABD, jer tu imamo poznat ugao 90 stepeni, to je ugao ADB, i poznat nam je ovaj ugao ABD koji iznosi 11 stepeni 45 minuta. S obzirom da je zbir svih uglova u trouglu 180, alfa će biti jednako 180 stepeni minus, i u zagradi imamo ovde 90, ovde 11 stepeni i 45 minuta. Odnosno, imamo da je alfa jednako 180 stepeni minus. Dakle, 45 minuta prepisujemo, a 90 plus 11 je 101 stepen. I alfa će biti jednako. S obzirom da ovdje imamo minute, ovdje ne, moramo da razložimo ovdje 180 stepeni na 179 stepeni. A jedan stepen koji smo oduzeli pretvoramo u minute, dakle to će biti 60 minuta. Jedan stepen ima 60 minuta. I alfa je jednako, dakle, oduzimamo minuta od minuta, 60 minus 45 je 15, i 179 minus 101 bit će 78. Dakle, dobili smo koliko iznosi alfa. Sad tražimo ostale uglove u ovom trouglu. Obzirom da su ovo, da je ovo jednakokraki trougao, mi odmah imamo i ovaj ugao ovde. Dakle, i taj ugao tu je isto alfa. Dakle, ceo ovaj ugao je u stvari isto alfa, s obzirom da znamo da su uglovi na osnovici jednaki. Pa ovaj ugao već imamo. Ono što nam je ostalo jeste da nađemo gamu. Gama će biti jednako. Dakle, kad od 180 oduzmemo ove dve alfe, dakle minus 2 puta alfa. Odnosno, gama će biti jednaka 180 stepeni minus 2 puta 78 stepeni i 15 minuta. Odnosno, imamo da je gama jednako 180 stepeni minus. Kad množimo stepene, dakle množimo i minute i ove stepene. 2 puta 15 je 30 minuta i 2 puta 78 bit će 156. Gama je jednako, opet ovde nemamo minute, ovde imamo, moramo da pretvaramo, dakle pišemo kao 179,60 minus 156,30. I gama će biti jednako, 60 minus 30 je 30. I ovde imamo 9 minus 6 je 3, 7 minus 5 je 2 i 1 minus 1 0. Dakle, dobili smo da je gama 23 stepena i 30 minuta. I ovim smo našli sva tri ugla u ovom jednakokrakom trouglu. To je to. Pozdrav!